Članovi gradskog veća dali su saglasnost na drugi ovogodišnji rebalans budžeta u iznosu 258 miliona dinara. To je uvećanje od 8,78% i budžet grada sada iznosi 3 milijarde 107 miliona dinara. Mi budžet uvek, tako bih bar ja ocenio, projektujemo konzervativno, a to znači da ne idemo preterano optimistički sa prihodima i to se evo iz godine u godinu ponavlja da imamo na kraju pozitivne rebalanse i obično u martu, kada pričamo o višku prenešenih sredstava, i obično u septembru ili oktobru, kada pričamo o povećanju prihoda, a samim tim i o povećanju rashoda. Najveće povećanje prihoda je, kaže Vasić, od poreza na zarade, i to čak više od 100 miliona. To znači da koliko god nekom izgledalo čudno ili da nije tačno, u Pirotu se isplaćuju zarade. To govori porez na prihode koji dolazi u gradski budžet i to je najizdašniji prihod lokalne samouprave i mi ga ovog puta povećavamo za preko 100 miliona. Povećanje prihoda je od građevinskog zemljišta, poreza na imovinu, ali i od prodaje zemljišta. Sa druge strane, na rashodnoj strani su sredstva za interventnu novčanu pomoć, za povećanje obima rada pojedinih javnih preduzeća, za urgentno održavanje puteva, kao i poboljšanje javne rasvete, između ostalog za smeštaj dece u privatnom vrtiću. Grad Pirot izdvaja sredstva i za lečenje dece, kaže Vasić. Nijedno dete u Pirotu neće ostati bez pomoći gradske uprave kada je u pitanju lečenje. Dakle, ne želimo da se reklamiramo, ali ćemo izdvojiti novac i za dete koje ima problema sa amputiranom nogom u iznosu od 3 miliona dinara i za malog Ognjena plus 5 miliona dinara za lečenje. Dakle, ukupno 8 miliona dinara za lečenje dece. Ja bih voleo da ne izdvajamo taj novac da su nam sva deca zdrava, ali poruka je dakle svima da ako su u stanju potrebe mogu da računaju na nas. Članovi veća dali su saglasnost na odluku o dodatnim pravima za finansijsku podršku porodici sa decom. Grad Pirot prati sve novine zakona i ovom odlukom je uveo veći broj i povećao obim prava iz ove oblasti, kaže Vasić. Dopunjeno je i uvedeno 8 mera. Poklon paket za svako novorođeno dete, ostvarivanje prava na novčanu naknadu za nezaposlene majke, pomoć jednoroditeljskim porodicama, finansijska pomoć za lečenje dece posle 18. godine života, kao i uvećanje prava za one porodice koje primaju dečiji dodatak. Grad kao meru uvodi ostvarivanje prava na besplatne udžbenike i užinu za treće i svako naredno dete. Vasić ističe dodatna prava za treće dete kao i potpuno novu meru, finansijska pomoć svoj školskoj deci za kupovinu udžbenika. Pravo na novčanu pomoć za treće dete u porodicu menjamo, s obzirom da su velika izdvajanja države za treće dete od rođenja pa tamo do negde 10. i 11. godine. Mi od tog trenutka kada država prestaje da daje, mi ćemo do punoletstva, najviše do završetka srednje škole, a najviše do 20. godine života, davati 5.000 dinara mesečno za treće dete u porodici. I nova mera koja je i najizdašnija finansijski, bit će novčana pomoć za kupovinu udžbenika za osnovne i srednje škole koje će se isplaćivati jednokratno, za svako dete u osnovnoj školi 7.000 dinara jednokratno, a za svako dete u srednjoj školi 5.000 dinara jednokratno. Dakle, nije ovo pomoć za kupovinu udžbenika novih ili za besplatne udžbenike, nego pomoć za kupovinu udžbenika i želimo da na taj način i razvijemo berzu polovnih udžbenika. Ova mera će koštati 30 miliona dinara. Gradsko veće razmatralo je strategiju za mlade za period od 2028. godine, odluke iz oblasti urbanizma i prava i dalo saglasnost na formiranje Saveta za praćenje primene etičkog kodeksa funkcionera grada Pirota. Razmatrane su izmene plana i programa rada javnih preduzeća, ustanova kulture i ostalih ustanova čiji je osnivač grad Pirot. Donet je zaključak o odlaganju izmene cenovnika gradske toplane za naredno zasedanje gradskog veća.